sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Upozorenje za građane. U okviru redovne letačke obuke vazduhoplovi Vojske Srbije će danas od 17.30 do 20 časova izvršiti više sletanja i poletanja sa heliodroma Banjički Vis. Ovo je saopštilo Ministarstvo odbrane. Ovaj heliodrom nalazi se u blizini pet solitera koji se nalaze na Banjici. Stoga se upozoravaju građani na buku koja će se dešavati u ovom vremenskom periodu. Građani nemaju čega da se plaše.